Aj vo aplauz. Imamo 1000 pratioca. Dobroveče. Pozdrav za njega. On je Vladan Pajić i njega ćemo ispred udruženja Miloš Milojević kao pratioca našeg kanala večeras se nagraditi knjigom. Potrebno je da Vladan Pajić na naš mail odgovori, a vas da pozovemo da pratite nas putem YouTube-a. Miloš Milojević, zvanični kanal našeg udruženja putem koga vam plasiramo najnovije sadržaje koji se odnose na predstavljanje knjiga, potom promocije knjiga i sve ono na što se navikli kada je u pitanju rad udruženja Miloš Milojević, a to je i naučni skup, centralni deo programa i rada udruženja Miloš Milojević, manifestacija međunarodna Dani Miloša Milojevića. Hvala vam što nas pratite putem društvenih mreža, Facebooka, TikToka i evo i YouTube-a. 1000 i više, idemo na 10.000, gledamo se.